Sljedeća vrsta umora je fiziološki umor, to je biti kombinacija umora CNS-a, centralnog živčanog sustava i emotivnog umora. Jedna od stvari je monotonija treninga, ali vi ponavljate isti trening. Sad recimo zamislite da se bavite maratonom i stalno trčite isto, znači stalno iste kretnje ili plivanje. Gledaš dolje u bazen i plivaš, stalno radiš neke dionice, desi se monotonija ili tenis, moraš ponavljati iste stvari. Ili ne znam, borilački sport pa iste zahvate i te stvari. Zatim životni stil vas može dovesti do umora, da li jedete, spavate, živite, da li trošite energiju na odmor i trošite energiju na neke druge stvari. Možete imati neke privatne probleme pa to vas isto umori. Zatim utakmice. Utakmice, kad usporedite s treningom, trening može biti puno jači, a da se manje osjećate umor, zato što nema emotivne komponente. Jer čim je pritisak natjecanja i takve stvari, onda ste puno, puno umorniji. Znači, jednostavno je totalno drugačije igrati utakmicu, imati meč, nego imati trening. Jednostavno nemate pritiska pa ste relaksirani. Također, nove tehnike. Isto kad učite neke nove tehnike, nešto mijenjate, recimo na tenisu, mijenjaš neki udarac ili ne znam, nešto na nogometu učiš, neki novi sustav po kojem igrati i tako dalje. Sve to može dovesti do fiziološkog umora, umora CNS-a i emotivnog umora.